Povratak Roberta Fica na mesto premijera Slovačke je tu zemlju pretvorio u jednu od najvećih proruskih zemalja u Evropi, piše Bloomberg. Prošla su ta vremena kada su slovačke diplomate ubeđivale zemlje članice Evropske unije da počnu pregovore o članstvu u Evropsku uniju i kada je Bratislava slala Kijevu borbene mašine, pišu autori članka. Osim toga, Fico je javno kritikovao kolege iz Evropske unije da ne žele da krenu putem mirnog rješavanja konflikta. Tada je njegova izjava izazvala negativne reakcije Češke i Francuske. Prag je prekinuo konsultacije sa Slovačkom na nivou vlade, a Francuska je isključila predstavnike ove zemlje iz pregovora o Ukrajini. Prema mišljenju autora članka, Fico nije previše zabrinuto zbog gubitka prijatelja u Evropi. Prenosi portal informer.rs.